A u hramu Svetog Vasilija Ostroškog u Nikšiću večeras je održan moleban, a nekoliko stotina građana okupilo se ispred Centra bezbjednosti Nikšić u znak protesta zbog hapšenja sveštenika SPC. Nakon što su odbijene žalbe advokata, građani su krenuli u protestnu šetnju, a policija je, kako bi ih rastjerala, upotrijebila i suzavac i šok bombe. Kakva je trenutno situacija, kazaće nam naša Dijana Savović. Dijana, da li su se građani razišli? Jelena, ne možemo još uvijek reći da je situacija mirna. Mi se nalazimo ispred Centra bezbjednosti. Ovdje su sve novinarske ekipe. Policija upozorava građane koji nailaze i prolaze ovom ulicom da se raziđu. Međutim, svako malo dolazi do verbalnog sukoba između građana i policije. Jedan čovjek je upravo priveden. Dakle, do samo satu nazad iz Nikšića su zaista, u Nikšiću su bile uznemiravajuće scene. Naime, došlo je do sukoba policije i većeg broja građana. Policija je upotrijebila suzavac i šok bombe kao odgovor na uzvike kerovi, ustaše, na kamenice i flaše koje su letjele u njihovom pravcu. Uslovi za izvještavanje su bili zaista nemogući, pa i novinarske ekipe su se nagutale suzavca. Pojedini građani iz obližnje zgrade su nas primili da se umijemo i da kažem vratimo u normalu. Više građana je privedeno, privođena su čak i maloljetna lica. Svemu je prethodilo okupljanje ispred Centra bezbjednosti gdje je više stotina građana uzvikivalo ne damo vladiku, ne damo svetinje i svi na ulice, a zatim je najvjerovatnije nakon što je procurila informacija da episkop Budimljansko-Nikšićke Joanikije i 8 sveštenika sabornog hrama, odnosno da su odbijene žalbe advokata da budu pušteni iz pritvora, građani su krenuli ulicom Vuka Karadžića ka skveru i tamo je došlo do sukoba sa policijom. Okupljanje, zapravo okupljanje ispred Centra bezbjednosti prethodio je moleban, to si već pomenula u najavi, u sabornom hramu koji je zapravo organizovan u znak podrške za Joanikija i 8 sveštenika iz Nikšića. To je ono što možemo reći za sad. Hvala Dijana, bila je to Dijana Savović uživo iz Nikšića.